Marino i Barbara, jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite ženidbu? Jesam. Jeste li spremni u braku za cijelog svog života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jeste li spremni s ljubavlju primiti od Boga djecu, odgajati po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženidbeni savez, pružite jedno drugom desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Marino, uzimam tebe, Barbara, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati sve dane života svoga. Ja, Barbara, uzimam tebe, Marino, za svog supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati sve dane života svoga. Stavite desnu ruku na raspelo, te svoju privolu potvrdite zakletvom. Tako mi pomogao Bog, blažena Djevica Marija i svi sveci Božji. Tako mi pomogao Bog, blažena Djevica Marija i svi sveci Božji. Neka Gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolu što je pred crkvom očitovaste i neka se udostoji ispuniti vas svojim blagoslovom što Bog združuje čovjek, neka ne rastavlja. Blagoslivljamo Gospodina, Bogu hvala. Blagoslovi Gospodine ove prstene što i u tvoje ime blagoslivljamo, neka ovi što će i nositi žive u cjelovitoj uzajemnoj vjernosti, neka ustraju miru i tvojoj volji i vas da žive u zemnoj ljubavi, po Kristu, Gospodinu našem. Barbara, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Marino, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ovim činom naši su mladenci postali suprug i supruga, nagradimo i pljeskom.
mislim da bi trebalo zahvaliti našim mladencima, Barbari koja stvarno izgleda veličanstveno večeras i Marinu koji večeras izgleda najbolje što inače može. Što su organizirali cijeli ovaj događaj i ovaj dan do sada, posebno ceremoniju za koju mislim da ćete se složiti sa mnom da je stvarno bila iznad svakog očekivanja. Sad kada razmišljamo o toj ceremoniji, sjećam se jednog trenutka kojeg sam mislio ispričati kad smo sad svi tu, a radi se zapravo o samom doslovnom začetku njihovog poznanstva. To je, pretpostavljam da možda neki tu priču nisu čuli, dobar dio vjerojatno je, ali ovo je prilika za neke evo detalje iz prve ruke s obzirom da sam ja bio na licu mjesta. Bilo je to znači zimu 2012. godine, sjedili smo u dvorani na fakultetu na jednom predavanju, nas troje i još jedna kolegica, njih dvoje na suprotnim stranama, i pita kolegica Barbaru jedno pitanje vezano za zapisivanje dolaska na prošlim predavanjima, a Barbara odgovara kako je išao papir, prolazio je jedan papir, i to je meni i toj kolegici bilo smiješnije nego li je to bilo prikladno za taj trenutak. Poslije je to između Barbare i mene postala česta dodirna točka. A Marino u međuvremenu samo sve to promatra u tišini, ne govori ništa. I sada završi predavanje, izlazimo mi van i mi ga pitamo je li vidio Barbara odlazi, pitamo ga je li uopće vidio nju i cijelu tu situaciju. A on govori nešto što je ponovio još nekoliko puta dok zapravo njihova veza nije formalno započela, a to je bilo tuču curu jednog dana o ženi. I evo nas sada ovdje, znači 7 godina poslije, okupljeni smo svi zajedno da proslavimo njihovu ljubav koja od tog trenutka zapravo već na samom tom predavanju do danas nije ni malo popustila ni u jednom obliku. Ja inače sam spreman nazdraviti svemu i svačemu, ali sad vas pozivam vas da ovaj put nazdravimo nečemu što je stvarno vrijedno. Evo pa ako bih vas mogao zamoliti da dignemo čaše. Barbara, Marino, mislim da govorim u ime svih nas ovdje kad kažem da vam želim sve najbolje u vašoj ljubavi i vašoj budućnosti. A mislim da ako Marino bude u pola dobar suprug kao što je bio meni prijatelj sve ove godine, zagarantiran vam je sretan i dug zajednički život. Pa evo za Barbaru i Marina, živjeli i sretni. Vi ste se, dragi mladenci, međusobno zagledali, prepoznali ste da vaš život i vaši životi imaju smisla samo ako su u zajedništvu. Da više nije Barbara za se, da Marino nije za se, nego da i Barbara i Marino spadaju skupa, da budu jedno, jedna duša, jedno srce, jedno tijelo, kao kaže Isus. Ljubav je duša svih vrijednosti svakidašnjeg života. Mnogo vrijednosti svakidašnjeg života posjedujemo, imamo, za njim čeznemo da ih ostvarimo. Ali one moraju biti plod ljubavi. To jest, ako iz njih zrači ljubav, ako su one rođene iz ljubavi, onda je to blagoslov, onda je to, rekli smo, punina, onda je to sreća.